Došli, gledate Meteo Plus. U većem dijelu Evrope u petak i na Balkanu uglavnom sunčano i lijepo vrijeme, dok se povremena kiša očekuje samo na području Rumunije. Stanovnici Crne Gore u petak jutro vedro, na sjeveru svježe i maglovito. Tokom dana u svim predjelima su Podgorici u petak sunčano i toplo. Duvaće slab, a ako želite da putujete, slijede informacije o stanju na Meteo Plus. Ostanite uz program televizije Pink M. Doviđenja!